Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković, ovo su najvažnije vesti dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su Đ.I. starog 25 godina zbog postojanja osnova sumnje da je od avgusta ove godine izvršio 5 teških krađa na štetu elektrodistribucije na području Stare Pazove i u Batajnici. On se tereti da je noću dolazio do trafostanica koje su se nalazile na izolovanim mestima, prekidao dovod struje, obarao ih sa stubova i demontirao, a zatim vadio bakarne delove i prodavao otpad u sekundarni sirovina u Beogradu. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti dovedena sa slušanju u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. U izvršenju 3 teške krađe, Đ.I. su, kako se sumnja, pomogla 2 muškarca protiv kojih je podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji u saradnji sa fitosanitarnom inspekcijom na području Inđije otkrili su i uništili parcele sa nelegalnim zasadima duvana površine preko 2 hektara, što je ekvivalentno prosečnom prinosu osušenog duvana u količini od oko 4 tone. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljena proizvodnja protiv 2 osobe, podnete su krivične prijave nadležnom tužilaštvu. Procenjena šteta koja je mogla biti naneta budžetu Republike Srbije da su se od uništenog duvana napravile cigarete na ime akciza i PDV-a iznosila bi oko 2 miliona dinara. Do sada su na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici otkriveni i uništeni nelegalni zasadi duvana na ukupno 14,5 hektara. Prosečni prinos osušenog duvana iznosio bi preko 28 tona, a vrednost skoro 14,5 miliona dinara. U današnjem susretu predsednika pokrajinske vlade Igora Mirovića i šefa delegacije Evropske unije u Srbiji Sema Fabricija, kome je ovo prva zvanična poseta Vojvodini i Novom Sadu, istaknuto je da ima razloga za rastući optimizam kada je reč o Srbiji u procesu pristupanja Evropskoj uniji, u kojem Vojvodina ima važnu ulogu. Mirović i Fabrici su konstatovali da je Srbija zajedno sa Vojvodinom u proteklom periodu postigla značajne ekonomske rezultate. Razgovarano je o napredovanju projekata koji imaju evropski karakter, IPA projektima prekogranične saradnje, kao i ulozi naše pokrajine u evropskim integracionim procesima u oblasti manjinskih prava i regionalnim aspektima saradnje. Prema rečima šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, to su projekti koji odražavaju kompleksnost, ali i širinu naših odnosa, podsjetivši da je njihova vrednost 460 miliona evra. Reč je o infrastrukturnim projektima, naučno-istraživačkim, u oblasti vladavine prava i poljoprivrede. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici donela pokrajinsku uredbu o uslovima i načinu dodele sredstava iz budžetskog fonda za sprovođenje mera razvojne politike AP Vojvodine. Ovom uredbom uređuju se 2 mere. To su podrška za otvaranje novih radnih mesta i mera za dodelu bespovratnih sredstava za kupovinu opreme privrednih društava, obe povezane s realizacijom investicionih projekata na teritoriji AP Vojvodine, posebno u manje razvijenim opštinama. Korisnici podsticajnih sredstava mogu biti mala, srednja i velika privredna društva u skladu s propisima kojima se uređuje dodela državne pomoći. Sredstva za podsticaje koji će se dodeljivati na osnovu konkursa obezbeđena su u budžetskom fondu za sprovođenje mera razvojne politike AP Vojvodine. Obim, izvori i raspored sredstava za sprovođenje ovih mera kreiranih uz podršku Razvojne agencije Vojvodine obezbeđena su rebalansom pokrajinskog budžeta za 2017. godinu u iznosu od 350 miliona dinara. Na osnovu zaključaka koji su doneti na sastanku predsednika pokrajinske vlade sa republičkim ministrom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja o zajedničkim aktivnostima koje se odnose na obnovu ustanova socijalne zaštite čiji je osnivač AP Vojvodina, pokrajinska vlada danas je usvojila informaciju o raspodeli 44.021.960 dinara iz pokrajinskog budžeta za izradu projektno-tehničke dokumentacije neophodne za rekonstrukciju više gerontoloških centara, domova za decu i mlade bez roditeljskog staranja i za decu i mlade sa smetnjama u razvoju, kao i domova za smeštaj odraslih i starijih lica sa intelektualnim teškoćama. 3 dana nakon velikog nevremena koje je zahvatilo i Staropazovačku opštinu, život u ovom delu Srema polako se normalizuje. I dok građani razmišljaju kako nanetu štetu sanirati u svojim kućama, radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća su uporni u čišćenju javnih površina. Radnici su na terenu od nedelje posle podne, a pored javnih površina uređuju i prostore oko škola, vrtića i verskih objekata, kako bi građanima pre svega omogućili bezbedan boravak prilikom posete ovim ustanovama u kojima je napravljena šteta. I u gradskom
Zoološkom parku u Staroj Pazovi, koji obiluje zelenilom i drvećem, vidljive su posledice nevremena koje je zahvatilo opštinu Stara Pazova. Ovaj prostor sada je bezbedan za mališane i sve one koji svoje vreme provode na ovom mestu, zaslugom između ostalog i meštana koji su čistili ovaj prostor. Direktor čistoće ističe da radnici nastavljaju sa akcijom čišćenja i sanacije štete koja je napravljena i apeluju na građane da otpad koji je nastao posle nevremena mogu odložiti i na deponijama, s tim što se oštećeni u tom slučaju moraju javiti ovom preduzeću kako bi bili adekvatno upućeni gde mogu odložiti ovu vrstu otpada. Tragom informacije o tome da su povećane cene građevinskog materijala usled velike potražnje i da je nestašica crepova, istraživali smo kakva je situacija u građarama u Staropazovačkoj opštini. Cene crepova zavise od vrste, veličine i proizvođača. Na primjer, najtraženija mala kikinda se prodaje od 43 do 47 dinara i može se naći, saznajemo u građarama, eventualno ako se možda čeka zbog transporta od proizvođača. Kontaktirane građare su negirale informaciju da su do nedelje podigli cene crepova. Kako radio televizija Stara Pazova saznaje, fabrici Toza Marković u Kikindi crepova ima dovoljno, bez obzira na povećanu potražnju ovih dana i ne treba očekivati nestašicu. Na inicijativu Svetske zdravstvene organizacije od 1994. godine se svakog 21. septembra obeležava Svetski dan borbe protiv Alzheimerove bolesti, kako bi se skrenula pažnja javnosti o značaju bolesti, poteškoćama i izazovima u dijagnostici i lečenju, kao i potrebama i problemima sa kojima se oboleli i njihove porodice svakodnevno susreću. S tim ciljem Crveni krst Stara Pazova će sutra od 10 do 12 časova na trgu Zorana Đinđića kod biblioteke deliti edukativne liflete i ovoj neizlečivoj bolesti, uzrocima i posledicama. Srpska pravoslavna crkva obeležava sutra rođenje Presvete Bogorodice, praznik koji se naziva i Mala Gospojina. Ovaj dan ubraja se u 36 velikih praznika u crkvenom kalendaru obeleženih crvenim slovom. Mala Gospojina je i slava mesne zajednice Stari Banovci. Tim povodom, osnovna škola Slobodan Savković u Starim Banovcima organizuje humanitarnu prodaju dečijih radova sa tri opštinske kolonije. Sav prihod je namenjen za lečenje Stefana Subotića, a humanitarna prodaja će biti od 9 do 14 časova na prostoru ispred škole. Sutra nas očekuje kišovito vreme sa pljuskovima i grmljavinom, minimalna 12, maksimalna dnevna 17 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno.